U toku je prijavljivanje kandidata i poslodavaca za novi ciklus programa Moja prva plata. Program podrazumeva osposobljavanje nezaposlenih lica za samostalan rad, ne nužno u svojoj struci. U pitanju su mladi do 30 godina sa srednjim obrazovanjem ili sa visokim obrazovanjem koji hoće da se osposobljavaju u određenoj struci. To ne znači, dakle ponavljam, ne nužno u struci koji su završili formalnim obrazovanjem. Program se odvija u četiri faze. Prva faza je konkurisanje poslodavaca na portalu www.mojaprvaplata.gov.rs i traje od 22. avgusta do 22. septembra ili na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Nakon toga sledi selekcija poslodavaca od strane Nacionalne službe za zapošljavanje. Ono što je važno i za poslodavce i za nezaposlena lica, to je da u prvoj, drugoj, trećoj fazi nema papirologije. Znači, poslodavac konkuriše direktno na portalu, ne dostavlja dokumentaciju Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Nacionalna služba za zapošljavanje vrši proveru ispunjenosti uslova poslodavca i nakon izvršene provere ispunjenosti uslova poslodavca od 3.10. do 31.10. za poslodavce koji su ispunili uslove programa i kojima je odobrena pozicija, nakon toga nezaposlena lica sa evidencije mogu da konkurišu također preko portala Moja prva plata kod poslodavaca za koje su zainteresovani. Poslodavci će imati mogućnost da vrše proces selekcije prijavljenih kandidata od samog početka njihovog prijavljivanja, a povezivanje konačan izbor kandidata će poslodavci iz privatnog sektora obaviti od 1. do 15. novembra, a poslodavci iz javnog sektora od 16. do 30. novembra. Prednost u odlučivanju imaju poslodavci iz devastiranih područja. Nakon toga, kad se izvrši odabir poslodavaca, u stvari odabir nezaposlenih lica od strane poslodavaca, sastavlja se ugovor, to se dešava u decembru mesecu, između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i nezaposlenog lica. Dakle, realno poslodavac lice koje bi se angažovalo kod njega za osposobljavanje u određenoj struci može dobiti početkom ili od početka do sredine decembra meseca. Nacionalna služba za zapošljavanje tokom trajanja programa će na mesečnom nivou isplaćivati mladima sa srednjim obrazovanjem novčanu naknadu u iznosu od 25.000 dinara. Mladima sa visokim obrazovanjem isplaćivaće 30.000 dinara uz uplatu doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Imamo za sada, znači, 39 poslodavaca koji su konkurisali na portalu Moja prva plata. Imamo otvorenih 59 pozicija za 67 radnih mesta, znači za 67 lica. Ovim programom daje se mogućnost mladima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad, kako bi na taj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje.